Na narednoj sednici Skupštine grada Banja Luka naći će se iste tačke kao i na prethodnoj, poručeno je nakon kolegijuma. Gradonačelnik Draško Stanivuković ističe da sledi repriza prethodne sednice, te da je nekome u cilju da gubi vreme i da time nanosi štetu građanima Banja Luke. Predsednik Skupštine Mladen Ilić je rekao da je tačka o javnim gradskim preduzećima jedna od najbitnijih na narednoj raspravi. Tačka imenovanja upravnih odbora u našim gradskim preduzećima, njih 4 ili 5, ako se ne varam, će se naći na dnevnom redu, odnosno na narednoj sjednici Skupštine grada, i s te strane očekujem zaista da se ta sjednica održi, odnosno da nemamo nikakvih problema kad je to u pitanju. Sastoji se opet komisije koje opet mora da platimo po istim tačkama dnevnog reda. Dakle, 65 tačaka dnevnog reda koji su bili na prethodnoj sjednici prolaze iste komisije, iste ljude, iste odbornike koji dobiju nove naknade zbog opet nove bizarnosti, jer ulazimo u reprizu iste skupštine. I otvaramo isto zasjedanje, iste rasprave, iste diskusije, ali evo, neko to tako hoće. Jer se eto, to nekom tako može. Jer to neko vidi da to tako treba. Jer neko eto tako ima viška vremena. Pa zbog tog tako viška vremena odlučuju neke koji nemaju tog viška vremena da malo zeza, pritom zeza svoje sopstvene građane.